Rukometaši Vojvodine napravili su ogroman korak ka osvajanju EHF kupa, pošto su u prelepoj atmosferi sportskog centra Slana Bara pobedili Nerbo sa 7 golova razlike i tako zaista napravili odličnu uvertiru oči revanša naredne subote. Vojvodina je od prvog minuta igrala fenomenalno u odbrani i na taj način slamala otpor protivnika koji jednostavno nije uspeo da nađe prava rešenja. Već u prvom poluvremenu bilo je 7 golova razlike, u drugom poluvremenu Vojvodina odigrala još agresivnije, još disciplinovanije. Ono što je nevjerovatno, u prvih 30 minuta bekovi pivet gostiju nisu uspeli da se upišu u listu strelaca, samo 2 krila su postigla golove, a kod Vojvodine se 9 igrača čak upisalo u listu strelaca. Na kraju mali pad u igri Vojvodine u samoj završnici utakmice, ali dovoljno da se sačuva prednost za konačnih 30-23. Najefikasniji u pobedničkoj ekipi bio je Rogan sa 5 golova, po 4 su postigli Milić i Rađenović, dok je Tue postigao 8 golova kod norveške ekipe. Revanši na programu sledeće subote. Vojvodina ima odličnu šansu da nakon 2001. godine, kada Jugović osvojio Challenge Cup, postane druga naša ekipa koja će slaviti u nekom od evropskih takmičenja.